Poštovani gledalci, počinje Žurnal, u nastavku vijesti dana. Danas se proslavlja rođenje pjesnika i vladara Crne Gore Petra II. Petrovića Njegoša. Povećan broj lažnih brokera. Prevara se može spriječiti jednostavnom provjerom. Novak Đoković po osmi put godinu završava kao najbolji na svijetu. Sjutra oblačno sa slabim vjetrom južnih smjerova, do 20 stepeni. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović čestitao je svim građanima Njegošev dan. On istakao da je njegov legat ugrađen u osnove moderne crnogorske države, te da predstavlja najveći duhovni kapital i kulturnu vrijednost sa kojom se naša zemlja predstavlja svijetu. Naveo je da je dan Njegoševog rođenja veliki praznik i luča koja nas sve podsjeća na bogatstvo naše istorije i kulture. Predsjednik parlamenta Andrija Mandić čestitao je građanima Crne Gore Njegošev dan i istakao da je njegov trag u našem biću neizbrisiv. On je naveo da je proglašenjem dana rođenja Petra II. Petrovića prekinut negativan odnos bivših vlasti prema ovom velikanu. Mandić je naznačio da je njegovo stvaralaštvo predstavlja kičmu narodne kulture, pismenosti i duhovnosti. Njegoš je kao ličnost bio ujedinitelj, a kroz svjetovnu i duhovnu vlast činio je sve da svojim sunarodnicima donese mir i bratsku slogu, zaključio je Mandić. Predsjednik vlade Milojko Spajić naveo je da ličnost rada tomova vladike, vladara, pjesnika i mudraca i njegovo vječno aktuelno djelo ostaje da svijetli svim budućim generacijama, emitujući poruke koje nadahnjuju uzvišenu čovjekovu potrebu da se izbori za slobodu i pronađe najdublji smisao i cilj svog postojanja. Njegoš ostaje naša najviša tajna, ali najuštrumniji glas koji nas u svim vremenima svojim dijelom poziva da se borimo za društvo slobodnih pojedinaca koji baštine najviše etičke i moralne osobine, zaključio je Spajić. Rijetke su ličnosti koje istoriju jednog naroda bilježe kao što je istoriju Crne Gore obilježio Petar II. Petrović Njegoš i ne samo kao gospodar, vladika i književnik, već kao ličnost na čijim mislima i dijelu bi trebala da počiva moderna Crna Gora. Danas drugi put u našoj zemlji obilježavamo dan vladike Rada. U vremenom i burnom žilištu čovjeku je sreća nepoznata, prava sreća za kom vječno trči. On joj ne zna mjere ni granice. Što se više k vrhu slave penje, to je viši sreće neprijatelj. Vladika Rade udario je temelje moderne crnogorske države, uspostavljanjem organa vlasti i uvođenjem poreza. Objedinio je svetovnu i vjersku vlast, čime je ukinuta tradicionalna podjela vlasti između guvernera, koji se oslanjao na zapad, i episkopa koji se oslanjao na Rusiju. Ipak njegova misao je njegovo najveće djelo. Pod uticajem te misli nastala su kapitalna djela književnosti i filozofije. Njegoš takva veličina da se njemu moramo vraćati i iznova ga iščitavati. A ne samo njemu, nego i svima onima koji su o njemu govorili, jer se sve to kao nekako duhovno iskustvo slaže i sve to daje jednu sliku bogatiju pisa, odnosno pjesnika. Šekspir svakako nije samo Šekspir koji se pojavio u baroku, već je Šekspir koji je dobio sve one nanose u tumačenjima tokom stoljeća, tako i sa Njegošem. O uticaju njegove misli svjedoče dijela onih koji su pisali o njemu. Tako Nobelovac Ivo Andrić piše 10 dijela o Njegošu, svrstava ga rame uz rame sa Geteom, Homerom i Šekspirom. Njegoš nije samo romantičar, već njegova dijela dosta toga baštine i starijih epoha, ali i nagovještavaju nova vremena. Meni je on uvijek zanimljiv kao čovjek koji pokreće neke vječne arhetipove. To je ta borba dobra i zla, recimo, koja je vječna, kojoj možete davati ove ili one predznake, ali to je u osnovi to. Meša Selimović jezik kojim je pisao Njegoš vidi kao pandan Vukovom jeziku, za koji je smatrao da je grub i jednostavan, vezan za stvari,
dok Njegošev jezik vidi kao emotivan i intelektualan. Njegoš je svakako sačuvao nešto od starijega jezika, jer po prirodi on je bio crkveni čovjek i vladika. I njegov jezik je oslonjen na tradiciju crkvenoslovenskog, i kako naravno prihvatio Vukovu reformu i pomogao Vuku. Ali taj sloj koji je ostao je prevashodno intelektualni i metafizički sloj, tako da je njegov jezik mnogo bogatiji u tom pogledu nego bilo čiji jezik od Vukovih prijatelja ili sledbenika ili savremenika. U tom pogledu on je inspirativan i danas. Njegoš nije čovjek uske, već izuzetno široke koncepcije, o čijem dijelu su pisali svi znameniti pisci 20. vijeka, a njegova dijela ostaju izazovi za sva buduća pokoljenja. Sve to kad imate u vidu, onda je riječ o jednoj gromadi koja je ne samo stvar identitetska i ne samo jednog naroda, već je to čovjek koji može biti u mnogo čemu i ostaće svakako ideja vodilja za mnoge stvari koje se događaju u književnosti, u jeziku, u kulturi, u, ako hoćete, religiji, i on je tu ogroman oslonac. Savremeni čovjek trebalo bi da se vrati svom temelju i taj temelj ne treba da ruši i raskopava. Temelj Crne Gore je Njegoš, njegova misao, djelo i zavjet. Kao svjedočenje o Njegoševom životu, njegove promisli, ali i diplomatiji, ostala su vladičina pisma. U njegovom periodu jedini način za razmjenu ideje bili su mastilo i papir. Pismo je bilo i ostalo najkorisniji izraz sopstvenih misli i emocija. Međutim, novo doba donosi i nove stvari, pa je lijepljenje markice i ubacanje u sandučić sve ređe. Nije u potpunosti zaboravljeno, a to potvrđuju naši sagovornici. Iz pošte su nam kazali da građani češće šalju razglednice, a pisac Miljan Nikolić pojašnjava da sa pisanjem pisama njegujemo pravopis i ljepotu izražavanja. U doba modernih tehnologija mnogi bi pomislili da je pisanje pisama skroz zaboravljeno i da se mladi ne sjećaju te tradicije. Da nije baš tako, potvrđuje nam nekoliko srednjoškolaca sa kojima smo razgovarali. Iskreno, svi su sad, bukvalno niko više to ne spominje, ali iskreno malo bi bilo lijepo da se to obnovi, da kaže, i da se počne malo da se šalju pisma. Pa ja isto tako mislim da bi valjalo da se obnove pisma. Znaš nekad da su se pisala pisma? Da. To se više ne piše, sad se šalju poruke, mailovi i tako dalje. Reci mi kako ti gledaš na to, da li bi bilo lijepo da se vrati opet pisanje pisama? A bi? Romantik. Iz pošte Crne Gore potvrdili su nam da također ovaj tradicionalni vid komunikacije nije totalno pao u zaborav. Dakle, naše evidencije govore o tome da se pisma i dalje šalju, i to ona obična. Međutim, onda kada šalju takva pisma ili čestitke ili razglednice, to znači da se neko posebno potrudio i da je odlučio da obraduje sebi dragu osobu. Tako da u neko najnovije vrijeme takve pošiljke imaju svoj, da kažem, svoju novu ulogu i neki novi šar. Naši sugrađani pamte pisma, ali uglavnom ih nisu pisali, jer su bili mladi. Pisma su uvijek ostaju trajni karakter. To ne pamti ni ja ta pisma, makar ih nisam pisao nikad, ali u suštini tehnološki napredak. Znači, neke stvari dolaze nove, neke budu prevaziđene i to je normalno. Mi smo već mali bili kad su se pisma pisali, tad nismo imali kome da pišemo, posle se već svelo na ove druge oblike i vidove komunikacije. Prvo su počele SMS poruke, sad su društvene mreže. Izgubljena tradicija pisanja pisama jeste loša u emotivno-sentimentalnom i kulturološkom smislu, navodi pisac Miljan Nikolić. On dodaje da su pisma i svojevrsni dokument, jer rijetko ko čuva ono što se nalazi u inboxu i u mailovima. Na taj način se ipak njegova koliko toliko i pravopis. Poznato je da postoji kaligrafija, vještina lijepog pisanja, koja isto tako odražava jednu duhovnu dimenziju onoga koji ovlada tom vještinom. Danas toga nema zbog stila govora i komunikacije preko digitalnih medija. Mislim da se tu puno izgubilo, jer način kako pišemo, kako govorimo, kako se izražavamo, odražava dimenzije naše ličnosti. Pisma se dakle i dalje šalju, ali šalju se, kako je objasnila naša sagovornica, kada nekoga želite da obradujete na poseban način.
dok je sa čestitkama i razglednicama drugačija situacija, objašnjava ona. Čestitke se i dalje šalju, ali recimo ako poredimo klasično pismo, čestitku i razglednicu, onda ćemo reći da se najviše ipak šalju razglednice. Dakle, turisti, naročito stranci, imaju i dalje tu kulturu slanja razglednica i ona nekako se brzo ispiše, čak postoji mogućnost da se motivski ukomponuje sa nekom poštanskom markom. U 2023. godini mladi se sjećaju pisanja pisama, ali su tendencije takve da se za nekih 50 godina ove tradicije niko neće sjećati, a kamoli je praktikovati. U nastavku ekonomske teme, sve manje investitora želi da ulažu u Crnu Goru, dok se veliki broj njih odluče da povuče novac koji su investirali u našu zemlju. To pokazuje izvještaj o prilivu stranih direktnih investicija koje je Centralna banka dostavila Prvoj televiziji. Za 8 mjeseci stranci su u našu zemlju investirali oko 570 miliona eura, što je za četvrtinu manje nego prošle godine u isto vrijeme, i to najviše u kupovinu nekretnina. S druge strane, odliv je gotovo duplo veći, dok se najveći dio odnosio na povlačenje novca stranih investitora koji su uložili u našu zemlju. Ukupan priliv stranih direktnih investicija za 8 mjeseci iznosio je 569 miliona eura, što čini pad od 25% u odnosu na isti period prošle godine. Vlasničko ulaganje, odnosno investicije u kompaniji, iznosile su oko 360 miliona eura, što je 12,15% manje nego lani. Dok je priliv u formi interkompanijskog duga iznosio 179,41 milijon eura i bilježi pad od 39% u odnosu na uporedni period 2022. godine. U strukturi vlasničkih ulaganja investicije u kompanije i banke iznosile su 64,02 miliona eura, što čini pad od 50,44%, dok su ulaganja u nekretnine iznosile 296,81 milion eura, što čini rast od 5,41%. Priliv po osnovu povlačenja ulaganja iz inostranstva iznosio je 29,37 miliona eura. Struktura stranih direktnih investicija pokazuje da su u proteklom periodu stranci najviše ulagali u nekretnine, odnosno većinu novca su investirali u kupovinu stanova i kuća. Najviše novca u Crnu Goru stiglo iz Srbije i Rusije. S druge strane, iz zemlje se odlilo više od 283 miliona eura, što je gotovo duplo više nego prošle godine. Odliv po osnovu ulaganja rezidenata u inostranstvo iznosio je 57,14 miliona eura, dok su povlačenja sredstava nerezidenata investiranih u našu zemlju iznosila 226,41 milion eura. Što se strukture odliva tiče, manji dio, a sa time i manji kvalitet ukupnog odliva, odnosio se na ulaganja rezidenata u inostranstvo, 57,14 miliona eura, odnosno 21,28% manje. Veći dio odliva odnosio se na povlačenje sredstava nerezidenata investiranih u našu zemlju, 226,41 milijon eura, što čini rast od gotovo 80%. Države prema kojima je zabilježen najveći odliv su Srbija, Turska i Holandija. Veliki broj građana u prethodnih nekoliko dana počeo je da dobija pozive iz brokerskih kuća s obećanjima i ponudama vezanim za povećanje njihovog kapitala i finansijske stabilnosti. To ne bi bio problem da su u pitanju registrovani brokeri, međutim u vrijeme društvenih mreža i tehnologije uz malo stručniju terminologiju svako može da se predstavi kako želi i prevari određeni broj ljudi. Vrlo je jednostavan proces prijave kod neke brokerske kuće. Račun se otvara gotovo identično kao i u svakoj banci, zatim sa novcem koji plasirate na taj račun kupujete akcije po želji uz savjete brokera. Kupi mi za taj novac, ne znam, za 5000 eura, kupi mi akcije Microsofta ili kupi mi akcije, ne znam, Beogradskog aerodroma ili ti već, gde već mogu da trguju akcijama. I to je to. Ako se oslonite na brokera da vam on savjetuje šta da radite i tako dalje, znači preuzimate neki rizik nekog znanja tog brokera. Međutim, ekspanzijom društvenih mreža i različitih vidova reklamiranja počela je i ekspanzija raznih lažnih brokerskih kompanija, čiji je cilj, prosto rečeno, prevara korisnika.
Putem telefonskih poziva i drugih agresivnih taktika prodaje oni tjeraju investitore da kupuju akcije, najčešće stavljajući fokus na kriptovalute. Potrebno je znati da su svi licencirani brokeri kao i banke registrovani kod Centralne banke Crne Gore, te je provjera licence prvi korak ka izbjegavanju prevare. Imate proliferaciju raznih trejdera na Instagramima, na ovome, na onome, koji nude razne oblike. Uplatite pare, uplatite ovamo, tamo, dajte 500 eura. Znači, legitimni brokeri to ne rade jer nemaju legalno pravo da se reklamiraju na taj način. Kogod vas zove, tvrdi da je broker, je, to je 99,9% prevara. Znači, nemojte ni da sumnjate. Naročito oni koji vam obećavaju da su slučajno našli eto neke pare, nekog vašeg rođaka. Ovakvi brokeri najčešće operišu iz takozvanog boiler rooma, prostorije sa mnogo telefona i kompjutera, odakle prave pozive ka potencijalnim žrtvama. Novac koji korisnici ulože gotovo nikad ne bude investiran. Poznate su te izraelske prevare gde oni idu po raznim zemljama, prave te kancelarije na vuku. Njima je cilj da vama uzmu 500 eura, vašem komši 1000 i tako, ali cilj njima je da prevare, ne znam, nija 1000, 2000 ljudi i onda se oni pokupe i odu. Znači, ako vas zovu na telefon, znači, najveća šansa da je to neka prevara i jako je mala šansa da ćete u tome profitirati. U poslednje vrijeme značajan je porast prevara u kojima lažni brokeri nude svoje usluge, a to je ozbiljan problem koji može dovesti do velikih financijskih gubitaka. Edukacija i oprez ključni su u borbi protiv ovakvih prevara. U nastavku slušamo i ostale vijesti. Predsjednik države Jakov Milatović dostavit će u narednih 10 dana u skupštinsku proceduru predlog kandidata za guvernera Centralne banke. To je Milatović kazao na Cetinju nakon svečane sjednice lokalnog parlamenta povodom dana oslobođenja i dana prijestolnice. Milatović je objasnio da je čekao da se u potpunosti zaokruži parlament kako bi poslao predlog za guvernera. Ministarstvo saobraćaja i pomorstva u predlogu budžeta za 2024. godinu planiralo je neophodna finansijska sredstva kako bi postupak eksproprijacije započeo početkom naredne godine i uz završetak tehničke i ugovorne dokumentacije počeo nastavak izgradnje autoputa, rekao je ministar saobraćaja i pomorstva Filip Radulović u intervju za portal RTCG. Istakao je da je Air Montenegro nacionalnog značaja, te da će ove zime kompanija letjeti ka 5 destinacija. U saobraćajnoj nesreći u Podgorici koja se dogodila jutros stradala je jedna osoba. U saopštenju operativno-komunikacijonog centra se navodi da je do nesreće došlo na zaobilaznici u ulica Georgija Žukova, te da je vozilo kojim je upravljao 30-godišnji muškarac PP udarilo u potporni zid. Do kraja žurnala i ove priče. Prosjačenje rješivo uz pomoć države na ulici stalno, a nevidljivi za državu. Laka pobjeda crnogorskih košarkašica u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo. Prosjačenje jeste problem, ali rješiv. Ako bi se tome bavile nadležne institucije socijalne zaštite, kaže za prvo Elvis Beriše iz nevladine organizacije Koračajmo zajedno. Te službe, tvrdi, na najlakši način utvrdile bi zašto i da li djetetu neko je nameće da prosjači. Važno je, ističe, što prije osnovati centar za prihvatilište za sve žrtve ulice, a to su, kaže, najčešće djeca koje se uzima iz bioloških porodica te daju hraniteljskim. Iz uprave policije nismo dobili podatke koliko je prosjačenje rasprostranjeno i šta preduzimaju kako bi eliminisali tu pojavu. Baviti se prosjačenjem nije nečasto, ali jeste kažnjivo djelo. Iz uprave policije naravno nismo dobili odgovor kakvi su ovogodišnji efekti akcije Stop prosjačenju, koje mjere preduzimaju protiv lica koje uhvate na djelu, te da li se takvim radnjama bavi uglavnom domaće stanovništvo ili ima i stranih državljana. U ovom prilogu nećemo dobiti odgovor na ta pitanja, ali ćemo se osvrnuti na romsku populaciju, jer se upravo za njih najviše vezuje ova djelatnost. Izvršni direktor romske organizacije Koračajte sa nama, Elvis Beriša, navodi da je prosjačenje kompleksan problem, ali ne i nerešiv ukoliko
postoji politička volja. Posebno bih ovdje naglasio instituciju, odnosno socijalne službe, Centar socijalni rad, kao ključni akter u ovoj, da kažem, ovom lancu institucije koje treba da se bave rješavanjem ove problematike, jer oni imaju direktnu komunikaciju, imaju mandat da u svakom momentu mogu da uđu u neku porodicu gdje je neko, da kažem, maloljetno dijete, ukoliko se sumnja da se to dijete navodi na prosjačenje ili da mu je kršeno neko pravo. Mi smatramo da država treba da prije svega obezbijedi prihvatilište za sve žrtve ulice, a između ostalog to su i djeca koja se bave prosjačenjem. Beriša ističe da mora da postoji multisektorska saradnja radi rešavanja ovog problema, misleći na romsku djecu koja prose na ulici. Podvlači da kako se sada to radi nije pravi put i objašnjava kako bi trebalo. Najčešće se ta djeca izuzimaju iz biološke porodice, daju na hraniteljstvo nekoj drugoj porodici i tim hraniteljima, to jest hraniteljskoj porodici, obezbijeđuju se određena finansijska sredstva. Kad bismo ta finansijska sredstva uložili u biološku porodicu, mi bismo dugoročno riješili ovaj problem i ta djeca bi se vratila u svojoj biološkoj porodici, a s druge strane makli bismo ih sa ulice. Među građanima često se nezvanično mogu čuti komentari kako je prosjačenje romske djece organizovano. Beriša ističe da je također čuo takve priče, ali objašnjava da u toku istraživanja nisu uspjeli da dođu do dokaza koji potkrepljuje te navode. Uglavnom su to bili roditelji koji su u pratnji ili bilo je slučajeva i kada djeca nisu imali roditeljsku pratnju. A imali smo i druge situacije kada bismo zaticali neko dijete na licu mjesta da se zajedno u određenim akcijama sa pripadnicima uprave policije iz Podgorice na terenu vratimo dijete porodici, razgovaramo sa porodicom, porodica se opomene, ali porodica kao odgovor na našu opomenu, odnosno opomenu uprave policije, ima to da kaže da oni ne mogu da kontrolišu prije svega dijete, da postoje takvi slučajevi da dijete samo pobjegne od kuće i ode. A s druge strane, bilo je onih situacija u kojima roditelji nama kažu da im je to jedini izvor, finansiranja. Naš sagovornik zaključuje da je obrazovanje i edukacija romske djece jedan od ključnih faktora za iskorenjivanje ovog velikog problema, kako za tu populaciju, tako i za cjelokupno društvo. 38. je dan rata Izraela i Hamasa. Svjetska zdravstvena organizacija saopštila da bolnica Al-Shifa u Gazi više ne funkcioniše kao bolnica. Navode da su stalna bombardovanja pogoršali i onako kritično stanje. Ministarstvo zdravlja u Gazi izjavilo je da je najmanje još 2300 ljudi unutar te ustanove. Tamošnji ljekari kažu da strahuju da bi preostalih 36 novorođenih beba moglo umrijeti zbog nedostatka intenzivne njege. Ministarstvo zdravlja koje vodi Hamas navodi da je od početka sukoba u Gazi ubijeno 11.000 ljudi, od kojih je djece više od 4.500. Čućemo i ostale vijesti. Njemački kancelar Olaf Scholz izjavio je da se protivi momentalnom prekidu vatre u pojasu Gaze, dok je u svijetu sve više apela da se to učini zbog izraelskog bombardovanja te palestinske teritorije sa 2 miliona civila. On je istakao da bi prestanak bombardovanja samo značio da Izrael ostavlja Hamasu mogućnost da se oporavi i nabavi nove rakete. 5 nedelja od početka tog rata sve više poziva na prekid vatre u pojasu Gaze, koji izraelska vojska napada sa zemlje, iz vazduha i mora. Britanski premijer Rishi Sunak danas je smijenio ministarku unutrašnjih poslova Suelu Braverman, koja je izazvala brojne kritike zbog optuživanja policije da je suviše blaga prema propalestinskim demonstrantima. Vlada je saopštila da Braverman napušta svoj položaj u okviru rekonstrukcije vlade. U vrlo neobičnom napadu na policiju prošle nedelje, ministarka unutrašnjih poslova je rekla da londonska policija ignoriše kršenje zakona od strane propalestinskih bandi. Ona je nazvala demonstrante koji pozivaju na prekid vatre u pojasu Gaze nosiocima mržnje. Američki predsjednik Joseph Biden želi da obnovi vojne kontakte i veze sa Kinom. To je saopštio nacionalni savjetnik za bezbjednost Bijele kuće Jake Sullivan. Nekoliko dana uoči susreta Bidena i kineskog predsjednika Xi Jinpinga. Biden će se sa Xijem sresti prvi put ove godine u srijedu, tokom Azijsko-Pacifičkog ekonomskog samita o saradnji u San Francisku. Ovo će biti tek drugi susret dvojice lidera otkako je Biden preuzeo predsjedničku funkciju u januaru 2021. godine. Tokom susreta očekuje se da će Biden i Xi razgovarati o brojnim svjetskim temama, uključujući rat na Bliskom istoku, u Ukrajini te dešavanjima na Tajvanu.
Fudbalska reprezentacija želi pobjedu protiv Litvanije, bez obzira šta se bude dešavalo na ostalim utakmicama u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo. Duel će propustiti Adam Marošić i Daniel Petković. A problem za hrabre Sokole mogao bi da bude to što se možda meč Bugarske i Mađarske neće igrati. Razlog je to što je utakmica umjesto u Sofiji preseljena u Plovdiv, gdje se rekonstruiše stadion i nije moguće igrati. Ukoliko ne bude utakmice, registrovalo bi se službeno 3-0 za Mađarsku i tu bi jedna teorijska šansa za plasman Crne Gore otpala. Sigurno dok postoji šansa, nadaćemo se. Ali ta šansa, da kažem, eto, vrlo je mala, ali eto, vjerujemo da može nešto da se desi. Naše je da pružimo dobru igru i da pokušamo da napravimo dvije pobjede. Novak Đoković će 2023. završiti kao najbolji na svijetu, osmi put u karijeri. Srpski teniser je zvanje najboljeg za kraj sezone potvrdio trijumfom protiv Holgera Runea na završnom Mastersu u Torinu. Okay. ATP E-Red number 1, Novak Đoković! Kada ste vlasnik skoro svih rekorda, onda možete samo da popravljate sobstvene rezultate i pišete nove stranice, u ovom slučaju teniske i sportske istorije. To Novak Đoković radi i u 37. godini. Osmi put će godinu završiti kao svjetski broj 1. Popravljen je lični rezultat koji je ujedno i rekord, jer iza srpskog tenisera je Pete Sampras, koji je 6 puta završavao sezonu kao najbolji. Always has been a huge objective and huge... Uvijek je to bio moj veliki cilj, da budem broj 1 na svijetu. Osim Grand Slamova, to se računa najviše. Sada završiti kao broj 1 u ovoj fazi života i karijere je nešto nevjerovatno. Na početku godine to mi nije bio prioritet, da budem iskren. Više su bili Grand Slamovi, ali kada se ukazala prilika, iskoristio sam je. Đoković je osvojio 6 titula u 2023. Pobjedio je 52 od 57 mečeva, što je 91%. Prebačić je i 400 sedmica kao svjetski broj 1, a bit će jedini u istoriji kome je to pošlo za rukom. Sve više cementira status onoga što je odavno jasno, najboljeg tenisera svih vremena. Jedna od najboljih godina. Ne mogu reći najbolja, ali sigurno jedna od. Osvojio sam 3 od 4 Grand Slema, igrao ih finale četvrtog i da kažem da to nije najbolja godina je iskreno lijepa situacija. Bilo je godina kada sam dobio više mečeva, ali više sam igrao. Sada sam birao prave turnire u pravo vrijeme. Novak će i na završnom Mastersu imati priliku da podeblja pojedine rekorde. Juri sedmu titulu na turniru među 8 najboljih i tu bi prestigao Rodžera Federera, sa kojim ima po 6. U drugom kolu grupne faze igraće protiv domaćeg tenisera Janika Sinera. Nova rutinska pobjeda ženske košarkaške reprezentacije. Savladale su Švajcarsku 85-61 u duelu u Herceg-Novom. Nije bilo problema za tim Jelene Škerović, pa su napravila još jedan korak ka novom plasmanu na prvenstvo. Zorana Radonjić sa 13 poena bila je najefikasnija, po 11 Vučetić i Mujović. Kvalifikacije se nastavljaju za skoro godinu, kada slijedi gostovanje Luksemburgu i utakmica sa Bosnom i Hercegovinom na domaćem terenu. Mi dalje idemo da radimo na razvoju mladih igračica, na razvoju naše igre, da radimo... maksimalno u svakoj utakmici da prolazimo 100% i da jednostavno dižemo naš nivo igre i da nije plan dvije utakmice, nego da je plan za par nekih godina što ove djevojke mogu svoj talent da pokažu i da stiču iskustvo kroz ove utakmice i da baš kroz ovakve utakmice, da kažemo, možda manje kvalitete, da nastavimo da gradimo taj karakter. Košarkaši budućnosti voli još uvijek traže trenera, a mečevi idu kao na traci. Nakon trijumfa nad Splitom u ABA ligi, plavo-bijelima slijede obaveze u Evrokupu. Podgorčani gostuju Ulmu i tražit će prvi trijumf na strani u evropskom takmičenju. Do sada su upisali 2 pobjede i 4 poraza. Utakmica u Njemačkoj je u utorak od 19:30. Znam da imamo šanse, znamo da je ta utakmica ponovo izuzetno važna za nas, da se priključujemo gornjem dijelu tabele i siguran sam da ćemo svi zajedno dati sve od sebe da iznenadimo prvi put u gostima ove godine u Eurokupu. Trenutno s ovog aspekta možda i meč sezone za nas što se tiče tog nekog plasmana u Eurokupu. U tom su nekom periodu tranzicije sad nakon odlaska prvog trenera.
ali eto, to je što je, moramo da se skupimo, da odigramo najbolje što možemo i da probamo da ostvarimo tu pobjedu koja bi nam sigurno u ovom momentu značila nevjerovatno. Sjajna partija Nikole Vučevića i spektakularna Nikole Jokića. Vučević je sa 21 poen i 12 skokova doprinio trijumfu Chicaga protiv Detroita. Bulls su upisali četvrtu pobjedu u sezoni, a nestvarna Jokićeva utakmica nije bila dovoljna za pobjedu Denvera. Nagici su izgubili od Houstona, a srpski košarkaš je upisao 36 poena, uhvatio čak 21 loptu i podijelio 11 asistencija. Denver ipak opet igra na šampionskom nivou, pošto im je ovo tek drugi poraz nakon 10 mečeva. Iznad većeg dijela Evrope utorak se očekuje kiša, na istoku i sjeveroistoku snijeg. Na jugu kontinenta sunčano i toplije, najhladnije će biti na sjeveru Skandinavije. Na Balkanskom poluostrvu sunčano ili umjereno oblačno i toplo, u toku večeri na sjeveru na oblačenje sa kišom. U našoj zemlji je jutro oblačno sa slabim vjetrom južnih smjerova, jutro hladno i maglovito sa slabim mrazom. Jutarnja temperatura do 11, maksimalna dnevna od 8 do 20 stepeni. U glavnom gradu promjenljivo oblačno sa slabim vjetrom južnih smjerova, jutarnja temperatura 11, dnevna 19 stepeni. Pratili ste žurnal. Ostanite uz Prvu. Želimo vam ugodan ostatak večeri.